Mi smo se vidjeli nakon završetka grejne sezone, pa eto da krenemo odatle. Šta je sve rađeno u toku prethodnih mjeseci, a sve u cilju pripreme za novu grejnu sezonu? Naravno, kao što ste rekli, grejna sezona se završila pre nekih par mjeseci i to je možda za neko kraj grejne sezone, međutim, mi u toplani u pauzi između dve grejne sezone intenzivno radimo na remontu i u gradu, u podstanicama i u energani Senjak i pripremamo se lagano za novu grejnu sezonu. Taj remont smo ove godine podelili u dve faze. U prvoj fazi rađeno je sve ono ispiranja, identifikacija problema u podstanicama i u energani Senjak. To smo završili, nakon toga tehnička služba je otišla na jedan zasluženi odmor, jer kao što svi znate u zimskim mjesecima, odnosno bukvalno od danas pa do kraja sljedeće grejne sezone, nisu mogućnosti da koriste godišnji odmor onako kako treba zbog prirode posla. Pre neki dan završen je odmor, taj kolektivni za tehničku službu, svi radnici su na svojim radnim mjestima, iskoristili smo njihov odmor da ostale stručne službe pokrenuo procedure javnih nabavki za određene rezervne delove i za zamjenske delove koje ćemo u narednom periodu uraditi i ja mislim da ćemo u narednih mjesec dana, tamo do polovine septembra, biti potpuno spremni za novu grejnu sezonu. Također, druga neka strana, to su investicije koje je toplana radila. Kao što znate, pre nekih mjesec i pol dana završeni su radovi na zamjeni jednog starog toplovoda, starog 40 godina, iza zgrade Pirotskog upravnog okruga. Taj posao je završen. Uradili smo jedne veoma bitne ventile, veoma bitne za toplanu na uglu ulice Kneza Miloša i Slavonske. I ono što je, da kažem, i normalan sled nakon posljednje skupštine, to je da smo dobili subvenciju grada od 6,5 miliona dinara za priključenje srednje stručne škole na sistem daljinskog grejanja. Srednja stručna škola se nalazi u zgradi Pedagoške akademije, kako mi svi to popularno zovemo. Javna nabavka je završena i ja očekujem u narednih 7-8 dana da izvođača radova, odnosno izvođača koji je dobio posao na tenderu, uvedemo posao i krenemo i sa realizacijom tog projekta, koji ja očekujem da će biti isto krajem septembra gotovo i da će taj veliki objekat biti priključen na sistem daljinskog grejanja. Šta je ono što vam predstoji sada baš u avgustu mjesecu, a tiče se remonta i u septembru, baš pred početak grejne sezone? Ono što sledi što se tiče remonta, to je, kažem, opet ugradnja tih delova koje smo u proteklom periodu nabavili. Radit će se malo sveobuhvatniji remont na jednom kotlu u energani Senjak, u toku je javna nabavka, nadam se da će uspjeti da dobijemo izvođača iz te vrste radova i da opet gradska toplana bude spremna za sljedeću grejnu sezonu. Ono što nam predstoji, to je pokretanje procedure javne nabavke za instalaciju SCADA sistema, odnosno za servisiranje i opremanje onih 34 podstanica koje su kroz KFE program povezane na SCADA, međutim nisu radile, i dodatak još nekih 15-20 podstanica, tako da ja očekujem da početkom grejne sezone ili odmah nakon početka grejne sezone imamo nekih 50 podstanica uvezane na SCADA sistem, što će znatno omogućiti, znatno poboljšati rad tih podstanica. Gradskoj toplani će omogućiti lakše upravljanje tim podstanicama, manje angažovanje ljudskog faktora i na kraju krajeva moći ćemo da upravljamo tim podstanicama, da podešavamo krive grejenja, da upravljamo pumpama u podstanicama i da čitamo kalorimetre, odnosno utrošak toplotne energije svakog mjeseca, mjesto izlaska na teren naših ljudi koji traje nekoliko dana. Sada ćemo to raditi bukvalno na daljinski, odnosno preko tog SCADA sistema. Dakle, grejna sezona počeće na vreme, da li je još rano govoriti o nabavci energenata? Što se tiče energenata, nikad nije rano govoriti o energentima. Znate da gradska toplana sada koristi komprimovani prirodni gaz. Ugovor od prošle sezone je iskorišćen maksimalno. Očekujemo narednih 15 dana pokretanje postupka javne nabavke za izbor najpovoljnijeg dobavljača gasom. Sredstva su obezbeđenja i kroz plan i ja se nadam da ćemo narednih 15 dana pokrenuti tu proceduru i početkom septembra imati potpisan ugovor sa budućim dobavljačem gasa za energan Senjak.
Ajde da se vratimo na prošlu grejnu sezonu, čisto vaš komentar, kako je ona protekla, da li je bilo nekih problema, pritužbi korisnika, generalno je to da sumiramo tu godinu. Što se tiče protekle grejne sezone u tehničkom smislu i ono što nas u Toplani najviše zanima, to je da je protekla bez ikakvih većih problema, nismo imali većih havarija, nismo imali ispadanja sistema, tako da su u toku trajanja cele grejne sezone bukvalno svi naši korisnici imali uredno snabdevanje toplotnom energijom. Bukvalno ni jedan jedini objekat nije bio bez grejanja. Ono što je obeležilo prošlu grejnu sezonu, da možda na izgledi nije bila tako hladna, međutim bila je uporna. Mi smo bukvalno ove sezone nije bilo onog prekida u grejanju da se početkom grejne sezone greje samo ujutru i uveče. Bukvalno vremenski uslovi su zahtevali da od samog starta grejne sezone počnemo sa celodnevnim režimom grejanja. Sećate se, imali smo i dva hladna talasa kada smo grejali produženo. Sve je to uslovilo možda i malo veće račune u protekloj grejnoj sezoni, ali kada se pogleda prosek na nivou godine, mislim da je to sasvim zadovoljavajuća cena grejanja, odnosno sasvim zadovoljavajuća cena za uslugu koju gradska toplana pruža svojim korisnicima, a naročito za pouzdanost u tim hladnim danima, kada svi mogu da se oslone na gradsku toplanu i da znaju da će imati stabilnu isporuku toplotne energije. Pomenuli ste i cenu, da li postoje neki izgledi za neko menjanje u ovoj novoj grejnoj sezoni koja predstoji? Što se tiče cene, mi smo stvarno radili pred prošlu grejnu sezonu stvarno maksimalan napor, smanjili smo sve moguće troškove kako bi cene zadržali na ovom nivou koje su bile prošle grejne sezone. Ja moram da kažem da najveći uticaj na cenu grejenja ima i taj energent. Mi imamo spremnu instalaciju i za mazut i za komprimovani prirodni gas. Verovatno će se i ove sezone gradska toplana iz više razloga, na kraju krajeva i finansijski, koristiti taj komprimovani prirodni gas. Postoje najave da će i mazut i svi ti energenti i derivati nafte da će doći do nekog poskupljenja. Sačekat ćemo, ja ono što mogu da kažem u ovom trenutku, da će toplana uraditi sve da zadrži cene na ovom nivou. I što se tiče početka grejne sezone, ja mogu da kažem da za sada nema indicija da ćemo menjati cene. Pratit ćemo situaciju, opet kažem, učinit ćemo sve što je potrebno da cene zadržimo na ovom nivou i da ne dođe do poskupljenja cene grejanja. Ukoliko dođe do značajnog poremećaja cena na tržištu energenata, naravno, obratit ćemo se osnivaču, napravit ćemo analize i vidjet ćemo šta možemo da uradimo da bi cene zadržali na ovom nivou.